Dobro večer, gledate 24 sata, slijede vijesti dana. Neizvjesno šta će biti sa testiranjem više stotina maturanata koji su pali na ispitu iz maternjeg jezika zbog navodnog prepisivanja. Dok ministarstvo ponovo poziva ispitni centar da još jednom vrednuju testove, iz komisije odgovaraju. To bi bilo nezakonito. Pitamo, zbog čega nema više spoljnopolitičkih tema u predizbornoj kampanji? Gost 24 sata, predsjednik Evropskog pokreta, Momčilo Radulović. Građani Srbije više nemaju strah od Aleksandra Vučića i to je glavni uspjeh protesta Srbija protiv nasilja, ocijenili sagovornici televizije E. U granatiranju Dnjepra stradala dvogodišnja djevojčica. Rusi negiraju da su mete njihovih napada civilija. Zvanični Kijev navodi da je od početka invazije stradalo 500 djece. Ni dva dana od protesta više stotina maturanata iz cijele države koji su na testiranju iz maternjeg jezika dobili nula bodova, nije poznato kako će cijeli proces ocjenjivanja biti završen. Dok iz Komisije za ocjenjivanje poručuju da nemaju zakonsku mogućnost da ponovo ocjenjuju testove i tvrde da postoje jasni dokazi da su maturanti prepisivali, iz Ministarstva prosvjete ih ponovo pozivaju da još jednom vrednuju sporne testove. Epilog slučaja navodnog prepisivanja na eksternom ispitu maturanata iz crnogorskog, srpskog, bošnjačkog jezika i književnosti, zbog čega je više stotina đaka dobilo nula bodova, ostaje neizvjestan do daljnjeg. Naime, iz Komisije za ocjenjivanje maturskog ispita poručili su da nemaju zakonsku mogućnost da ponovo ocjenjuju već ocjenjene testove i mijenjaju već utvrđene bodove, što je bila preporuka Ministarstva prosvjete. Tvrde da je prepisivanje bilo očigledno. Bez namjere da se pravdamo bilo kome za odgovorni i ove godine posebno teški posao koji smo odradili, odlučili smo da se i mi oglasimo i javno kažemo ono što smo vidjeli. Ili je možda trebalo da zažmurimo? Da zažmurimo na 21 zadatak na koji je oko 200 do 300 učenika dalo istovjetan, inače netačan odgovor. Rečenica se može protumačiti kao kritika institucija koje troše velike količine novca na nešto što nije nužno, a još 150 do 200 učenika je na isti zadatak napisalo odgovor. Može se protumačiti kao kritika institucija koje troše velike količine novca na nešto što nije nužno ili kao izraz zabrinutosti zbog njihovog djelovanja. Podsjećaju da je komisija izvršila ocjenjivanje maturskih testova u periodu od 15. aprila do 25. maja. Povodom problema prepisivanja obratili su se, navode, dva puta ispitnom centru i Državnoj maturskoj komisiji, ali odgovora, tvrde, nije bilo. S obzirom na to da su 1. juna objavljeni preliminarni rezultati ispita, a 2. juna izvršen uvid u testove, rok za prigovore na ocjene je istekao istog dana u 19. sati. Ova komisija nema zakonsku mogućnost da ponovo ocijeni već ocijenjene testove, što je preporuka Državne maturske komisije, o čemu nismo zvanično obaviješteni, već smo saznali iz medija, i mijenja već utvrđene bodove. Iz komisije su predložili da svima koji nisu zadovoljni dobijenom ocjenom bude omogućeno polaganje u vanrednom junskom roku koji je planiran za 13. jun. Međutim, iz Ministarstva prosvjete su u reagovanju na saopštenje komisije naveli da to nije moguće. Ministarstvo prosvjete i Državna komisija za maturski i stručni ispit očekuje da ispitni centar pristupi realizaciji preporuke o ponovnom pregledanju i vrednovanju testova učenika koji nisu položili ispit iz navedenog nastavnog predmeta, budući da nije u skladu sa propisima stav komisije za ocjenjivanje da se učenicima koji su po njihovoj ocjeni prepisivali zadatke na testu odredi dodatni rok za polaganje. Poručili su i da će preduzeti sve zakonom propisane mjere i radnje kako bi se zaštitio interes učenika i ispoštovao postignuti dogovor ministra prosvjete i roditelja na način da ni jedan učenik ne bude oštećen. Međutim, dok čelnici najvažnijih institucija obrazovanja u zemlji razmjenjuju saopštenja, više stotina maturanata sa neizvjesnošću čeka diplomu ključnu za njihovo dalje obrazovanje.
Lider pokreta Evropa sad, Milojko Spajić, najavljuje drugi dio ekonomskog programa kao preporod Crne Gore. On je u video obraćanju poručio da će, ukoliko bude u budućoj vladi, Crna Gora imati najkonkurentniju privredu u Evropi, da će doći do velikog investicionog zamaha u 2025. uz poštovanje prava radnika. Spajić između ostalo kaže da bi se program Evropa sad 2 sprovodio na identičan način kao i prethodni, ali da je potrebno godinu fiskalne konsolidacije i sprovođenja raznih mjera kako bi građani osjetili sve benefite. Izglasat ćemo i dodatne mjere na prihodnoj strani, kao što su markiranje goriva, zakon o igrama na sreću. Primijenit ćemo zakon koji smo usvojili 2020. godine i naplatit ćemo 80% poreza na svu nelegalno stečenu imovinu. Također, uvešćemo red u poresku upravu, naročito u domenu indirektnih poreza, PDV, akciza itd. Tako ćemo obezbijediti finansijski okvir potreban za izgradnju saobraćajne infrastrukture, odnosno 2 autoputa i 2 brze ceste, koje se moraju podhitno pokrenuti. Parole, a ne politika. Tako potpredsjednik Demokratske partije socijalista Ivan Vuković naziva poruke lidera pokreta Evropa sad Milojka Spajića. Vuković smatra da Spajić programom Evropa sad 2 namjerava, kako kaže, novi ekonomski eksperiment u Crnoj Gori i to na štetu penzionera. Vuković je na Twitteru napisao da osim plana da se uništi fond PIO, konkretan Spajićev program ne postoji. Navodi da uz ekonomske mjere koje planira Spajić, poput markiranja goriva, oduzimanja nelegalno stečene imovine, a čija je primjena upitna, ostatak programa zvuči kao, kako kaže, kafanska priča. Navodi i da ne postoji projektna dokumentacija za 2 autoputa i 2 autoceste koje Spajić najavljuje. Da ne bude, da nijeste znali, poručuje između ostalog Vuković u objavi na Twitteru. Spoljna politika Crne Gore nije bila u fokusu dosadašnje kampanje političkih partija, ocjenjuju sagovornici televizije. Stranke se najčešće fokusiraju na ekonomska, religijska, identitetska pitanja, ali ovog puta i borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala. NATO skoro da se ne spominje, a članstvo u Evropskoj uniji je nisko na listi prioriteta u predizbornoj kampanji, navode u Centru za građansko obrazovanje. Jedan broj određenih političkih subjekata uporno insistirao na tom narativu koji je prosto u negativan kontekst stavljao neke zapadne zemlje, zapadne ambasade i prosto su oni u tim svojim istupanjima javnim naglašavali da oni nisu kandidati tih ambasada i da te ambasade pokušavaju da kroz određeni politički inženjering utiču na unutrašnja dešavanja u Crnoj Gori. Koliki prioritet se daje evropskoj agendi pokazalo je potpisivanje temeljnog ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom, a izvjesno je i da su partije u Crnoj Gori, koje dobijaju na snazi naklonjene politici predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Vide ga kao partnera, a ne kao prepreku u regionu, ocjenjuje Siniša Vuković sa Univerziteta Johns Hopkins. Nijesmo čuli ni jednu izjavu od Milatovića i njegove stranke ili bilo koga sa te strane političkog spektra da osuđuje ili kritikuje način na koji se u susjednoj Srbiji koristi izrazito antievropska retorika, što se kada je crkva u pitanju prenosi i na Crnu Goru. Zabrinjava, pokazuju istraživanja, što raste podrška građana spoljnoj politici Srbije i Rusije. Kada smo ih pitali ko to treba da bude glavni oslonac Crne Gore u spoljnoj politici, 60% građana i građanki je smatralo da to treba da bude Evropska unija, ali je jako zabrinjavajuća činjenica i brojka da imamo određen porast, znatan porast, oni koji smatraju da Crna Gora, glavni oslonac u spoljnoj politici treba da bude Srbija, to je nešto oko petine stanovništva, a kumulativno gledano oni koji smatraju da to treba da budu Srbija i Rusija, to je nešto oko četvrtine. Jasne spoljnopolitičke poruke mogle su se vidjeti i na inauguraciji novog predsjednika države. Gdje je Milatović insistirao da svi predsjednici dođu u Crnu Goru i onda ste imali Osmaniju i Vučića, veoma rijetka pojava u veoma skučenom prostoru. I to je bilo simbolički veoma važno za Zapad, ali u isto vrijeme imate i one, uključujući i Milatovića, pripadnike tog političkog spektra koji insistira
igraju na Otvorenom Balkanu, na primjer, a Otvoreni Balkan je osmišljen da konsoliduje prikupljanje moći u regionu od strane Vučića i Rame, a Otvoreni Balkan, također po dizajnu, nema namjeru da uključi Kosovo kao nezavisnu državu. Korak naprijed političkih elita na evropskom putu bilo bi jasno prihvatanje nezavisnosti Kosova, poručuju naši sagovornici. Šta bi trebalo da budu spoljno-politički prioriteti nove vlade i zbog čega nema više tih tema u kampanji, večeras razgovaramo sa predsjednikom Evropskog pokreta, Momčilom Radulovićem. Gospodine Raduloviću, dobroveče. Dobroveče vam, vaši gledalci. Evo, negdje je opšta ocjena da nemamo previše ovih spoljno-političkih tema u kampanji. Kako vi to vidite? Pa gotovo da su izostale. Dakle, posebno kod glavnih političkih igrača, ukoliko kažemo da je to sa strane vladajućih partija ili onih koji će biti vladajući, da imamo Evropu sad, a sa strane opozicije to je koalicija Zajedno. Dakle, i kod jednih i kod drugih se u najvećoj mjeri spoljne političke teme stavljaju ad acta. Daje se prioritet nešto više ekonomskim temama i kod jednih i kod drugih, i to je možda rezultat onoga što je tražnje među građanima i glasačima, ali, kažem, simptomatično je naročito da se posebno Evropa sad gotovo ne izjašnjava o spoljnopolitičkim prioritetima. Ono što možemo čuti, a to je kod nekih vladajućih partija. Opšti je konsenzus za evropske integracije, da kažem, ko ste floskule koje... Kod Demokratskog fronta, odnosno... Za budućnost Crne Gore koalicije. Dakle, koja ima već svoju matricu od koje ne odustaje i koju čvrsto i radikalno brani. Dakle, to je za očekivati, opet kažem. Ono što je problematično sutra, ukoliko dođe do najava eventualnih koaliranja i učešća te koalicije vlasti, kako će se to spojiti sa nečim što je, makar po imenu Evrope, sad njihov cilj. Dakle, to su sve pitanja koja, opet kažem, predominantno će se razrešavati nakon izbora. Evo, iz te koalicije nosilac liste Milan Knežević je kazao da ukoliko on bude premijer, da prvu stvar koju će uraditi da poništi priznanje Kosova. To smo čuli, te stavove više iz tog političkog spektra, više puta, ne samo u ovoj kampanji, ali u ovoj kampanji ne čujemo izjašnjenja o Otvorenom Balkanu. Dakle, što se tiče Milana Kneževića, on može lagano dati takve izjave, on sigurno neće biti premijer, ali svakako je mnogo više zabrinjavajuće da unutar Evrope sad imamo značajnu i evidentnu podjelu oko toga kako pristupiti konceptu Otvorenog Balkana. Dok predsjednik Milotović snažno se zalaže za taj koncept koji urušava poziciju Crne Gore i na ekonomskom, i na političkom, i na međunarodnom, i na regionalnom planu. Dotle vidimo da gospodin Spajić ima prilično rezervisan stav i u velikoj mjeri se ne oglašava. Možda je to jedan od razloga zbog čega takva regionalna pitanja ili međunarodna pitanja nisu na dnevnom redu i u prvom planu ove kampanje. Ali svakako da će nakon izbora i taj diskurs morati da se riješi i unutar Evrope sad, ali i unutar institucija. Jer vidimo da gospodin Milatović, dakle, više nije samo partijska figura, već je on predsjednik države. Ono što zabrinjava, to je da suviše vremena provodi sada sa Vučićem. Dakle, to je prvi telefonski... To sam htio da vas pitam. Dakle, to je prvi telefonski razgovor koji imao je sa gospodinom Vučićem. Dakle, vi ste pohvalili gospodina Milatovića što je prva posjeta bila Briselu, a kazali ste da ne bi valjalo da druga posjeta bude Beogradu. Zašto to smatrate? Zato što ovo što sam upravo rekao vezano za Otvoreni Balkan, mi moramo u regionu tretirati sve naše susjede na isti način. Mi moramo dati spoljnopolitički prioritet saradnji sa velikim zapadnim partnerima, prevashodno, dakle, velikim zemljama Evropske unije na bilateralnom nivou i, naravno, i prevashodno Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, to su naši prevashodni bilateralni partneri. Ono što, kažem, zabrinjava, to je gospodin Milatović ima izuzetno direktnu i stalnu komunikaciju sa gospodinom Vučićem s obzirom na iskustvo i političku težinu gospodina Vučića. Bojim se da taj uticaj ne bude predominantan u odnosu na ono što će gospodin Milatović raditi. Samim time, bojim se da gospodin Milatović ima velike šanse da ne zastupa crnogorski interes i interese Crne Gore na adekvatan način.
bilo to na bilateralnom planu, bilo na planu u odnosima unutar Otvorenog Balkana, ali na planu ukupne spoljnopolitičke orijentacije. Kažem, to je nešto što bi dalo pogrešne signale. Odlazak u drugu posjetu u Beograd bi dalo zaista pogrešne spoljnopolitičke signale, jer Beograd nije samo Beograd. Kad kažete Beograd, vi odmah kažete i Moskva, zato što je Beograd glavni politički saveznik Moskve, ne samo na Balkanu, nego u cijeloj jugoistočnoj Evropi. Dakle, to je nešto što je, kažem, zabrinjavajuće. Vidjeli smo snimke, dakle, koje smo imali prilike da vidimo u različitim medijima, gdje je i u formalnim i neformalnim, odnosno gospodin Milatović više puta, ne samo snimljen, dakle, nego bio u komunikaciji, intenzivnoj komunikaciji s gospodinom Vučićem i na neki način može se reći da to djeluje kao odnos profesora i đaka u ovom trenutku i malo i neprilično, dakle, gledati takav odnos novoizabranog predsjednika sa bilo kim, sa bilo kojim regiona, državama uopšte, a posebno sa gospodinom Vučićem koji zaista nema prijateljske namjere prema Crnoj Gori. Dakle, to je ono što zabrinjava i to je ono što se nadam da je možda danak na iskustvu gospodina Milatovića, ali se bojim da je to i plod njegove ukupne ideološke i političke orijentacije koju je više puta iskazivao. To bi bilo jako loše za Crnu Goru. Crna Gora treba da bude u Evropskoj uniji, Crna Gora ne treba da bude u zagrljaju i to teškom zagrljaju Vučića i rame u Otvorenom Balkanu, a sigurno ne treba da daje prioritet odnosima sa tom spregom Beograda i Moskve. Dakle, mi imamo drugih poslova, a to je prije svega Brisel, bilo da se radi o Evropskoj uniji ili o NATO-u. Dakle, to su naši spoljnopolitički prioriteti. Sve ostalo gospodin Milatović treba da stavi sa strane. Dakle, to su te stvari koje bi trebalo nova vlada odmah da radi, da pokaže jasnu namjeru da želi čvrsto da nastavi evropske integracije. Nova vlada teško da će imati drugog izbora. Dakle, ona mora definitivno, kao što ste sami rekli, da jasno definiše ne samo političku volju, nego da jasno definiše put, metodologiju i prve konkretne korake koje treba napraviti. U tehničkom smislu, operativnom smislu, jer ono što se dešava u Crnoj Gori na planu procesa evropske integracije je ne samo stagniranje, već i značajno nazadovanje u procesu. Dakle, naše su strukture potpuno razbijene. Naši su procesi potpuno razbijeni, oni su ili u značajnom zaostatku ili se uopšte ne dešavaju. Dakle, to je nešto što je, nažalost, 43. vlada definitivno na ovaj način proces stagnira. Ne samo, kažem, stavila proces stagniranja, nego stavila potpuno ad acta i dala prioritet spoljnopolitičkim aktima kao potpisivanje, dakle, temeljnog ugovora, ali, kažem, i vrlo, vrlo čudnim odnosima sa zemljama regiona i sa spoljnopolitičkoj orijentaciji uopšte. To je, kažem, samo refleksa onoga što imamo u spoljnoj politici Crne Gore već cijeli niz godina, to je da je naša spoljnopolitička služba gotovo potpuno razbijena i da mi u ovom trenutku ne samo da smo loše zastupljeni u svim zemljama, dakle, ili gotovo svim zemljama, dakle, već ne uspijevamo da predstavimo i vrlo legitimne interese Crne Gore na vrlo važnim adresama. Veliko hvala na izdvojenom vremenu. Hvala vam. Osnovno državno tužilaštvo formiralo je predmet povodom odluke Savjeta radio televizije Crne Gore da ponovo imenuje Borisa Raunića za generalnog direktora javnog servisa. To je za televiziju E potvrdila Ivana Popivoda Gligorović, savjetnica za slobodan pristup informacijama osnovnog tužilaštva. Podsjetimo, Savjet je u četvrtak ponovo na čelo javnog servisa postavio Raunića, iako je prethodno viši sud njegovo imenovanje proglasio nezakonitim.
Građani Srbije više nemaju strah od Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. To su pokazali peti protesti Srbija protiv nasilja održani u Beogradu, ukazao je za televiziju E novinar i politički analitičar Jakša Šćekić. Smatra da će naredni Vučićev korak biti poziv na dijalog i izbore, ali i da uslova za regularne demokratske izbore u Srbiji nema, te da će se protesti nastaviti. Najveće ulične demonstracije u Srbiji otkad je svrgnut Slobodan Milošević. Tako je New York Times opisao peti protest Srbija protiv nasilja u Beogradu, koji je bio najveći od kada su počeli da se održavaju jednom sedmično od početka maja. Ono što se uspjelo ovim protestima je da ljudi više nemaju strah, ocijenio je za televiziju E novinar Jakša Šćekić. Nemaju strah kad je reč o Aleksandru Vučiću, nemaju više strah kad je reč o Srpskoj naprednoj stranci i jednostavno ljudima je dosta tog terora. Na protestu je kao i prethodnih sedmica zatražena smjena visokih funkcionera i povlačenje dozvola za emitovanje provladinim televizijskim stanicama koje emituju nasilne reality programe i ignorišu opozicione političare. Međutim, dan nakon protesta Vučić se oglasio navodeći da nikada neće podržati smjenu ministra unutrašnjih poslova Bratislava Gašića i ocijenio da bi Srbija bila najbezbjednija zemlja u Evropi, da se nisu dogodila dva masovna ubistva. Ja sam veliki pesimista da će bilo koji od ovih uslova koji su ljudi koji protestuju postavili, da će ih Aleksandar Vučić ispuniti. U biti njegove političke pojave i njegovog delovanja je otezanje. Znači, on će ovo otezati, on će pokušavati sve više i više da razvodni ove skupove, međutim, neće uspjeti. Smatra da će naredni Vučićevi koraci biti poziv na dijalog i izbore. Međutim, to bi, napominje Šćekić, bilo političko samoubistvo, jer, kako kaže, uslovi za regularne demokratske izbore u Srbiji ne postoje. Očekivani su, ističe Šćekić, navodi predsjednika da Srbiju neki ne ruše s polja zbog Vučića, već Vučića zbog Srbije. To je klasična zamena teza, to je upućeno njegovom članstvu. To je jednostavno izjava svakoga autokrate. Država, to sam ja. I to je ono što Aleksandar Vučić ne može da shvati, da sve više i više raste otpor prema njemu i tom stavu da je on Srbija. Iako Vučić uporno odbija zahtjeve sa protesta, građani su mu i sinoć poslali jasnu poruku. A veliki protest u Varšavi na dan kada su prije 34 godine održani izbori u Poljskoj, nakon kojih je uslijedio pad komunizma u Evropi. Protest je organizovala opozicija i prema njihovim procjenama na ulicama Varšave bilo je pola miliona ljudi. Na okupljanje protiv visokih troškova života i korupcije, a za demokratiju, slobodne izbore i vrijednosti Evropske unije, pozvao je Donald Tusk, šef opozicione partije Građanska platforma. Sa protesta je zatraženo okončanje gotovo 8 godina duge vladavine konzervativa na čelu sa liderom partije Zakon i pravda Jaroslavom Kaczyńskim. Poljsku na jesen očekuju parlamentarni izbori. A nastavljeni su ruski napadi na centralni dio Ukrajine. Djevojčica od 2 godine stradala je u granatiranju Dnjepra. Povrijeđeno je još 5 djece, 17 osoba je u bolnici. Iz Kijeva poručuju da je napad još jedan dokaz da je Rusija, kako su naveli, teroristička država, dok zvanična Moskva poriče da njene vojne snage gađaju civile. Predsjednik Ukrajine saopštio je da je od početka ruske invazije stradalo najmanje 500 djece, ali da se strahuje da to nije konačan broj. Rusko oružje i mržnje nastavljaju da oduzimaju i uništavaju živote ukrajinske djece svakog dana. Mnogi od njih su mogli da postanu poznati naučnici, umjetnici, sportski šampioni, dajući doprinos istoriji Ukrajine. Moramo da izdržimo i pobjedimo u ovom ratu. Cijela Ukrajina, čitav naš narod, sva naša djeca moraju biti oslobođena od ruskog terora. A početak ljetnje turističke sezone u Budvi obilježio je internacionalni dvodnevni program, događaj koji povezuje muziku, ples, modu i fotografiju. Publika imala prilike da između ostalih uživa u koncertu crnogorskog gitariste svjetskog renomea Miloša Karadaglića, za koga je svaki povratak u Crnu Goru pomiješana emocija, jer Crna Gora koju pamti, kako je kazao za televiziju E, potpuno je drugačija verzija od ove sadašnje. Kad
Kada je sa 8 godina u tadašnjem Titogradu prvi put uzeo gitaru u ruke, počela je neočekivana životna priča. Kako je kazao, tada je osjetio duboku vezu, kao da je našao svog najboljeg prijatelja. Sa 14 godina opredilio se za muzičko obrazovanje da bi 1999. dobio stipendiju na Kraljevskoj muzičkoj akademiji u Londonu. Iako je imao puno sreće u životu, ništa nije došlo preko noći. Brzina i način na koji mladi ljudi danas žele da uspiju mu se ne dopada, jer se tako gubi na autentičnosti. Nikada sebe ne treba poređivati sa drugima, to je najbitnija poruka za mladog čovjeka. A to je znati da si ti kao jedan, taj takav, i da jednog takvog više nema nigdje. I da to nosi svoje kvalitete koje, ako se usmjere na pravi način, mogu da vas dovedu do najvećih visina. I zato vam ne treba ni TikTok ni Instagram. Znati ono što ste, to je ono što je najbitnije. Iako je planetarno poznat, uspio je da zadrži jednostavnost i skromnost, jer nikada nije sebi dozvolio da bude zaslijepljen površnim stvarima i prividnim uspjesima. Uvijek je bitno znati šta te čini srećnim i koji su to prioriteti. I te stvari su mi možda urođeno uvijek bile jasne, ne znam. Naravno, vaspitanje, apsolutno. Iz kuće sve kreće. Ali kad odeš i kad si sam, sa tih 17-18 godina u Londonu, to su bili veliki izazovi, ali nikad mi nije bilo teško u smislu da odlutam ili da se zbunim. Jer uvijek mi je bila jasna ta suština. I što je to što sam ja smislio i poželio i što želim da ostvarim. A svaki povratak u Crnu Goru je izmiješana emocija, jer je Crna Gora koju on pamti potpuno druga verzija ove sadašnje. Ja sam otišao u London na studije 2000. godine, kad je sve ovo ovdje drugačije izgledalo i kad smo i mi sami bili drugačiji. Tako da ono što me uvijek vrati na zemlju i onako da mi neki osjećaj topline jeste taj porodični dom, ljudi koji su još uvijek tu, koje pamtim, koje volim. A onda primjećujem da se mnogo toga mijenja, da ljudi postaju onako mnogo svjesni, samosvjesni, mnogo ambiciozni, da su željni doživljaja, novih iskustava, i da nam ta otvorenost i promjena koja se desila u tih posljednjih 20 i nekoliko godina je donijela i mnogo toga pozitivnog u tom smislu. Šta je zadržao crnogorsko u sebi, a šta stavio po strani i usvojio britansko, odnosno svjetsko? Mislim da je upornost jedna vrlo karakteristična crnogorska crta koja mi je mnogo pomogla u životu, i ta tvrdoglavost koja, koliko može biti negativna, je nekad ključna. A od Britanaca sam naučio sve ostalo. Vaterpolisti ProReka potvrdili su još jednom da su najbolja ekipa u Evropi. U finalu Lige šampiona rutinski su savladali Novi Beograd na bazenu 11. april u Beogradu rezultatom 14-11, i treći put za redom, a 11. put ukupno, postali su vladari starog kontinenta. Reko koji vodi bivši trener Kotorskog Primorca Sandro Sukno dominirao je od početka meča i stekao ozbiljnu prednost koju je bez problema sačuvao do kraja. Veliki doprinos u osvajanju nove titule imao je crnogorski as Aleksandar Ivović, kapiten italijanske ekipe. To mu je peti trofej Lige šampiona u kapici Reka, a popularni Leka je u finalu postigao 3 gola iz isto toliko šuteva. U posljednjoj utakmici u dresu Paris Saint-Germaina jedan od najboljih igrača svih vremena, Leo Messi, ispraćen je uvredima i zvižducima sa trabina. Legenda Barcelone i Argentine je porazom od Clermonta završio svoju ne tako slavnu epizodu u dresu pariškog kluba.
Umjesto aplauza i divljenja za jednog od najvećih koji je kročio na fudbalski teren, čuli su se zvižduci i uvrede. Koliko god su navijači Svetaca prije dvije sezone nestrpljivo čekali da proslavljeni Argentinac zaigra na parku Prinčeva, utisak je da su sada isto toliko željeli da što prije sa njega ode. Prava slika Mesijeve avanture u dresu Svetaca je ishod posljednje utakmice. Poraz. Messi je veoma važan igrač koji je uvijek bio tu kada je bilo potrebno. Kada odigrate sezonu sa 35 godina u kojoj imate i svjetsko prvenstvo, znači da ste odličan igrač. Leo je ove sezone za naš tim postigao 21 gol i 22 puta asistirao. Bio je direktno uključen u 43 naša gola. Za mene kao trenera bila je privilegija trenirati takvog igrača. Sljedeća Mesijeva destinacija i dalje nije poznata. Spominju se više milijonski ugovori u Arabiji i MLS ligi, ali glasine koje su najbučnije i koje bi svi ljubitelji fudbala priželjkivali da se ostvare jeste povratak na Camp Nou. Čelnici Barcelone navode da su vrata katalonskog kluba za Messi uvijek otvorena, ali da odluka o povratku ne zavisi samo od njih. No, estoy expectante, no, porque además u kontaktu sam sa njim i u veoma smo dobrom odnosu. Messi je nevjerovatan igrač i pomogao bi nam u mnogim segmentima igre. Njegov povratak bi bio od velikog značaja za tim. Ali to je njegova lična odluka i razumio bih bilo kakav scenarij na kraju. Za vrijeme dvogodišnjeg mandata u dresu Parižana, Messi je postigao 32 gola i 34 puta asistirao sa igračima. Pored trofeja francuskog prvenstva, Argentinac je ove sezone osvojio i titulu najboljeg asistenta lige. U Crnoj Gori sutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. U drugom dijelu dana tek ponegdje uslovi za kratkotrajnu kišu ili pljusak i grmljavinu u kontinentalnim predjelima. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera, ponegdje pojačan jugozapadni. Jutarnja temperatura vazduha od 8 do 18, najviša dnevna od 18 do 29 stepeni. Pratili ste još jedna 24 sata. Ostanite i dalje uz Televiziju E. Prijatno večer.